da ću braniti. Suverenitet. Suverenitet. Teritorijalni integritet. Teritorijalni integritet. Ustavni poredak. Ustavni poredak. I političku nezavisnost. I političku nezavisnost. Bosne i Hercegovine. Republike Srpske. Mir Božji i Hristos se rodi. Sreća nam slava i praznik Sveti Arhiđakon Stefan, zaštitnik naše drage i mile Republike Srpske. Volimo Srpsku nekada više nego ona mjesta u kojima živimo i radimo danas. Srećan rođendan i srećna slava Republiko naša draga. Republika Srpska nastala je 9. januara 1992. godine u Sarajevu kao Republika Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, odlukom tadašnje Skupštine Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Republika Srpska svoj prvi ustav dobila je 28. februara 1992. godine pod nazivom Ustav Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Republika Srpska je potvrđena Dejtonskim mirovnim sporazumom i smatra se njenom nasljednicom. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je na zahtjev bošnjačkog lidera Bakira Izetbegovića doneo presudu kojom se kao dan Republike Srpske mora odabrati drugi datum, ali su građani na referendumu sa više od 99% glasali da 9. januar ostane dan Republike Srpske. Proglašenjem Republike Srpske zaustavljeno je kontinuirano urušavanje srpske nacionalne ideje koji je na ovim prostorima prisutno još od dolaska Turaka, preko Austro-Ugara, komunista pa sve do danas. Srbi na ovim prostorima nikada se nisu mirili sa ulogom koju su im nametali različiti osvajači, a svoje rodoljublje su iskazivali prema Srbiji, o kojoj su baš ovdje spevani najlepši stihovi rodoljubive poezije na srpskom jeziku. Republika Srpska tog 9. januara 1992. godine samo je dobila ime, ali sa ove distance jasno je da je potreba za njom i borba za nju počela još u 15. veku, dolaskom Turaka na ove prostore. Austro-Ugarska okupira celokupnu teritoriju današnje Republike Srpske 1878. godine, a anektira je 1908. godine. Sa završetkom Prvog svjetskog rata 1918. godine, ovi prostori ulaze u sastav novoformirane Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Između 1929. i 1941. godine, jedna od pokrajina Kraljevina Jugoslavije nosila je naziv Vrbaska Banovina i imala je upravo sedište u Banja Luci. Okupacijom i podelom Jugoslavije 1941. godine, teritoriju današnje Republike Srpske okupira Nezavisna država Hrvatska, čije vojne formacije čine brojne zločine nad srpskim stanovništvom. Srpski narod je pokušao da se odbrani ovog terora učestvujući u dva pokreta otpora, partizanskom i četničkom. Nakon Drugog svjetskog rata područje današnje Republike Srpske ulazi u sastav Savezne Republike Bosne i Hercegovine, u kojoj su Srbi sve do 1971. godine činili najveći dio stanovništva. Od popisa iz 1971. godine najbrojnija etnička grupa Savezne Republike Bosne i Hercegovine bili su muslimani. Teritorija Savezne Republike Bosne i Hercegovine, međutim, ostala je etnički mešovita, a na popisu iz 1991. godine Srbi su u njoj bili drugi narod po brojnosti. Na teritoriji koja danas ulazi u sastav Republike Srpske, Srbi su 1991. godine činili apsolutnu većinu stanovništva, oko 56%. Rat u Bosni i Hercegovini počeo je marta 1992. godine, poslovi se mjesečne krize u Hrvatskoj i napetosti između susjednih republika, Savezna Republika Bosna i Hercegovina je išla ka propasti sigurnim korakom. U nekoliko dana nakon ubistva na Baš Čarši započele su borbe u raznim krajevima Bosne i Hercegovine. Krajem marta 1992. godine u Bosanski Brod i Posavinu su ušle regularne jedinice Hrvatske vojske i izvršile više ubistava. Hrvatske snage nastavile su da osvajaju Posavinu, zauzele su Derventu i prodrle do prilaza Doboju. Na jugu Hrvati iz zapadne Hercegovine uz pomoć vojske iz Hrvatske su osvojili strateški važan Kupres početkom aprila 1992. godine i ubili nekoliko desetina civila. U centru Bljeljine 31. marta 1992. godine naoružani muslimani su se sukobili sa Srbima i pokušali su staviti grad pod svoju vlast, ali su ih Srbi od 1. do 6. aprila 1992. godine pobedili uz pomoć paravojne jedinice Željka Ražnatović Arkana.
Ubrzo srpsko stanovništvo je preuzelo vlast u strateški važnim gradovima na reci Drini i Zvornik 8. aprila 1992. godine i Foči od 7. do 15. aprila 1992. Uoči odlučujućih događaja u građanskom ratu koji su uslijedili tokom leta 1995. godine, bilo je izvjesno da su postavljene osnove za buduće ustrojstvo Bosne i Hercegovine. Samo je ostalo još pitanje unutrašnjih granica. Ofanzive muslimanskih i hrvatskih trupa tokom prve polovine 1995. godine nisu imale uspjeha. Međutim, teškoće u odnosima sa Srbijom i teška kriza Republike Srpske Krajine navodile su vlasti Republike Srpske da pokušaju odvojene pregovore sa Hrvatskom i velikim silama, dok je na drugoj strani većina političkih elita Republike Srpske i Republike Srpske Krajine težila njihovom ujedinjenju u Ujedinjenu Republiku Srpsku. Pa iskusan moram biti, već je 2 godine rata, moraš biti iskusan. Ne znam šta bi rekao više. Niste se umorili? Nikad se ne moramo umoriti, nikad nemam umorbi. Sad ako treba da idemo, ne znam gdje ićemo. Umorbe nemamo nikakve. Pa poginuo mi je brat, poginuo mi je drugi brat od strica, poginuo mi brat od tetke. Ima i dosta što su izginuli. Ja teže je ranjen, brat mi teže je ranjen. I tako, nema popusta je nikako. Smatrate da se svojim mladićima može to sve uspjeti? Sve. Ovo su sve prekaljeni borci, moral na visokom nivou i nema šta. Mi očekujemo, a ja bi im samo poručio da se oni predaju, nemaju oni šanse nikakve. Oni su inače faktički izgubili rat. Svu braću naše borce pozdravljam da se čvrsto držimo i ove koji su u Srbiji da dođu, nek vide od 51 godinu, a ja to je ništa koliko ih ima, ima i po 70 godina na liniji, on se kriju po Srbiji. Početak kraja rata označio je napad hrvatske vojske na zapadnu Slavoniju. Savezna Republika Jugoslavije i Republika Srpske nisu pritekle u pomoć ovom ugroženom delu krajine. Zatim je došlo do nove krize oko zaštićenih zona, prvo Bihaćske, a potom i Srebreničke. Dok su jedinice VRS-a ratovale na Bihaću, hrvatska vojska i HVO su uspjele tokom jula 1995. godine da osvoje strateški važno Grahovo. Glavni grad krajine, Knin, tada se našao okružen sa 3 strane hrvatskim trupama, koje su mogle bez teškoća da ga bombarduju. U julu, posle nove krize, VRS je zauzelo zaštićene zone Srebrenice i Žepu. Ugroženost Bihaća postala je jedan od povoda napada hrvatske vojske HVO-a i 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine na Republiku Srpsku Krajinu 4. avgusta 1995. godine. Knin je osvojen već sutradan, a borbe su okončane do 9. avgusta. Tokom augusta hrvatska vojska, HBO i muslimanske trupe su uspjele da osvoje 9 opština Bosanske Krajine, posle drugog masakra na Markalama, koji je navodno 28. augusta 1995. godine izvršila srpska artiljerija, NATO je započeo vojnu agresiju na Republiku Srpsku. Vazdušni napadi su trajali do 14. septembra. 2 nedjelje kasnije u Njujorku su šefovi diplomatija Savezne Republike Jugoslavije, Republike Hrvatske i Muslimansko-Hrvatske Republike Bosne i Hercegovine potpisali dokument o osnovnim principima budućeg mirovnog sporazuma. Zaključeno je privremeno primirje, a mirovni pregovori su održani u bazi Wright-Patterson u gradu Dayton u Ohaju. Odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ne može da promeni istoriju, niti može da utiče na osjećanja ljudi u Republici Srpskoj. Ustavni sud Bosne i Hercegovine nije svakako institucija gdje bi mi trebalo da tražimo dozvolu šta i kada da slavimo. Mi se već vozimo 9. januarom, živimo u ulicama 9. januara, mi naš dan Republike Srpske živimo u realnom životu i to se ne može isterati nikakvim sudom o kojem protivnici Republike Srpske govore i ovih dana. Republika Srpska je naš odgovor za sva stradanja, poniženja i omalovažavanja kojima su nas kao narod izlagali stotinama godina, pokušavajući da zatru našu nacionalnu i versku svijest, što su pokušavali 90. godina prošlog veka. Zato je Republika Srpska najsjajniji biser srpske istorije, jer se ništa tako dugo, tako mučno i uz tolike žrtve nije stvaralo. To bi bilo to što se tiče današnjeg videa, a vi ako ste uživali obavezno ostavite like i subscribe i upalite zvonce da vam stižu obaveštenja kad objavim novi video. A do sljedećeg videa, pozdrav! Pa do Banja Luke
i Hajdučku goru Romaniju, gdje najljepše trobojke se viju, Zelen goru, Mrkonji, Crbinje, i prije Dorpale i Ljubinje, Kneževo i Srpsko Sarajevo, Bijeljinu, Zvornik, Kalinovik, pa Bileću, Hacko, Nevesinje, pravoslavne crkve i svetinje. Sveti arhiđakon Stefan štiti, srpsku zemlju narod ponositi. Neki ispuni želju odavnina, da nas voda ne dijeli Drina.